Dobroveče, počinju vesti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su NR starosti 48 godina i PR starosti 48 godina zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo ubistvo u pokušaju. Kako se sumnja, oni su sinoć nakon svađe pod uticajem alkohola jedan drugog uboli nožem u stanu u kojem su zajedno i živeli. Povređenima je lake telesne povrede, konstatovao dežurni lekar. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti privedeni tužilaštvu. NR su izrečene i hitne mere privremeno udaljenje iz stana i zabrana prilaska oštećenom, a PR hitna mera zabrana kontaktiranja i prilaska oštećenom. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Policijske uprave u Sremskoj Mitrovici su prilikom kontrole saobraćaja otkrili petoricu vozača koji su vozili pod uticajem psihoaktivnih supstanci i trojicu koji su pod dejstvom alkohola učinili prekršaj nasilnička vožnja. Patrola u Staroj Pazovi zaustavila je 22-godišnjeg vozača Bore pod uticajem kanabisa. Policija u Inđiji zaustavila je 36-godišnjaka koji je upravljao Fiatom sa 2,98 promila alkohola u organizmu. Nakon zadržavanja, svi vozači su privedeni nadležnim prekršajnim sudijama. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise radi svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Pre 10 godina potpisan je Briselski sporazum. Pregovaralo se 6 meseci da bi ga u ime Beograda i Prištine potpisali Ivica Dačić i Hašim Tači, a u ime Brisela visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Catherine Ashton. Tada je bio istorijski sporazum koji je trebalo da označi početak suživota dva naroda na Kosovu i Metohiji i normalizaciju odnosa Beograda i Prištine. Briselski sporazum ima 15 tačaka, od kojih se prvih 6 odnosi na zajednicu srpskih opština, na čije se osnivanje još uvek čeka. 10 godina od potpisivanja Briselskog sporazuma, na Kosovu i Metohiji položaj Srba je sve teži, a Priština ne prestaje sa izazivanjem kriza i incidenta, od takse na robu iz centralne Srbije, registarskih tablica, hapšenja pod lažnim optužbama za ratne zločine, pojačanih napada na Srbe, njihovu imovinu i svetinje Srpske pravoslavne crkve. Nova runda dijaloga Beograda i Prištine na najvišem nivou biće nastavljena 2. maja u Briselu. Predsjednik Aleksandar Vučić izjavio je danas posle sastanka sa ministrom spoljnih poslova Kraljevine Švedske Tobiasom Bilstremom da su razgovarali i o situaciji na Kosovu i Metohiji i da je, da ne bi bilo nikakve dileme, ponovio stavove Srbije. Nećemo podržati članstvo Kosova u Ujedinjene nacije. Ministar spoljnih poslova Kraljevine Švedske naglasio je da Evropska unija očekuje da se primene sve odredbe dogovora postignutog u Ohridu. On je na konferenciji za novinare nakon sastanka sa Vučićem rekao da Srbija pripada Evropskoj uniji, koja je ujedno i najveći trgovinski partner, kao i da nema drugih alternativa osim evropskog puta. On je istakao da je njegova poseta odraz snažnih veza Srbije i Švedske i podsjetio da u toj zemlji radi oko 130.000 državljana Srbije, kao i da je u švedskim kompanijama u Srbiji zaposleno oko 10.000 građana. Edukativno-ekološki program za čistije i zelenije škole u Vojvodini Pokrajinskog sekretarijata za urbanizam i zaštitu životne sredine ima za cilj da u saradnji sa vaspitno-obrazovnim ustanovama u pokrajini animira mladu populaciju od preškolaca do srednjoškolaca u oblasti zaštite životne sredine. Sa teritorije opštine Stara Pazova na konkurs je prijavljeno 5 vaspitno-obrazovnih ustanova i to predškolska ustanova Poletarac, Šoso Anton Skala i tehnička škola iz Stare Pazove, osnovna škola Milan Hadžić iz Vojke i osnovna škola 23. oktobar u Golubincima. Da njihova svest proradi u težnji da zaštite prirodu, da shvate koliko toga oni kao sastavni deo potrošačkog društva mogu da iskoriste i recikliraju, a evo i danas smo u Golubincima mogli da vidimo koliko zapravo vaspitno-obrazovni profil ljudi ima ključni doprinos, rekla je Brankica Tabak, podsekretar pokrajinskog sekretarijata
Sekretarijata za urbanizam i zaštitu životne sredine. Nju su dočekali Sunčica Ljujić, direktorka Golubinačke škole, i Jovo Radanović, pomoćnik predsjednika opštine Stara Pazova, i ujedno sa predstavnicima ekološkog tima prezentovali niz aktivnosti u okviru pomenutog projekta na kome učestvuju po prvi put. Ministarka za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Jelena Tanasković posjetila je danas javno preduzeće Vode Vojvodine i razgovarala sa direktorom ovog preduzeća Srđanom Kruživićem o budućim investicijama koje se tiču pre svega poljoprivrednika u Vojvodini. U narednom periodu ćemo se fokusirati na poljoprivrednike u Vojvodini i na sistem za navodnjavanje i elektrifikaciju polja na ovom području. To su vredne investicije koje će značiti našim poljoprivrednicima. I upravo smo na današnjem sastanku prošli kroz sve opštine i hektare koje ćemo uraditi, pa mogu da najavim da je plan da se u naredne dve godine realizuje navodnjavanje za 103.000 hektara, rekla je ministarka Tanasković. Kako EPS najavljuje, sutra, dakle 20. aprila od 10 do 11 časova u Staroj Pazovi, bez struje ostaju potrošači u Karađorđevoj ulici, Parna strana, od ulice Nikole Tesle pa do kraja, kao i ulica Nikole Tesle. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove vode sa 2-0 u pobedama u finalu play-offa Banka Poštanska štedionica Super lige, pošto su sinoć u Staroj Pazovi u drugom meču finala savladale UB sa 3-2 po setovima 23-25, 25-20, 21-25, 25-16 i 15-10 posle 126 minuta igre. Za razliku od prethodne utakmice, ova je bila daleko neizvesnija sa puno obrta u kojoj su staropazovačke odbojkašice pokazale više želje i koncentracije u završnici. Treći meč finala play-offa odigraće se u petak 21. aprila u hali sportova u UBU od 18 časova. Eventualna četvrta utakmica je na programu u ponedeljak 24. aprila u Staroj Pazovi, a mogući peti meč u četvrtak 27. aprila na UBU. Titulu prvaka osvojit će ekipa koja prva zabeleži tri pobede u finalnoj seriji. U slučaju da Jedinstvo pobedi u nekoj od predstojećih utakmica, osvojit će titulu šampiona Srbije, što bi bio najveći uspeh jednog kluba sa teritorije opštine Stara Pazova. Srpski teniser Dušan Lajević izjavio je da je na meču protiv Filipa Krajinovića u prvom kolu Srpska Opena presudila njegova bolja forma. Lajević je startovao pobedom na turniru u Banja Luci, pošto je savladao Krajinovića sa 6-2, 4-6, 6-4. Meč između srpskih tenisera počeo je prvog dana turnira, ali je zbog kiše prekinut i nastavljen je drugog dana, a kao pobednik u srpskom derbi susretu izašao je Dušan Lajević. Sutra promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima i toplije posle podne ponegde sa kratkotrajnim pljuskovima. Najniža temperatura od 5 do 10, a najviša dnevna od 16 do 20 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.